Učesnica 8. sezone realitija Parovi Aleksandra Jakšić sjetila se uspomena kada je ostala trudna i kako je saopštila svojim roditeljima. Zbog situacije koja je zadesila i dobro uzdrmala vilu zbog trudnoće Draganine sestre, najpoznatija ljubavnica u vili progovorila o temi koju je čuvala do sad samo za sebe. Kada sam ostala trudna, najteže mi je bilo da saopštim to roditeljima. Tako da ja razumijem i Draganu i njenu sestru Maju, Sanju i sve. Niko ko nije bio u sličnoj situaciji to ne može da shvati, objasnila je ona i dodala da je Dragana htjela samo da zaštiti svoju sestru, što je bilo u neku ruku i očekivano. Jakšićeva istakla da u više navrata neke stvari treba zadržati za sebe kako ne bismo povrijedili nama bliske ljude. Takmičari su se kao kopci okomili na Draganu napadajući je iz svih mogućih rezervi. Uroš nije ostavio samu Draganu, već je stao u njenu zaštitu. Dragana je priznala sve i sada ste vjerovatno mirni, ali šta je loše u tome što je neko rodio dijete? Dokada ćete je napadati za jednu najnormalniju stvar? Dosta više, rekao je Uroš. Dragana je se ovo njema posmatrala i čini se da je ostala bez riječi dok je suza suzu stizala, a onda je kratko prokomentarisala. Ne znam što vama smeta da ja branim svoju sestru, pa i ona je dolazila u studio i branila mene, zaključila je ona.